U ovako maloj zemlji u kojoj je preko pola miliona stanovnika nezaposleno, još uvijek se ponešto novca može odvojiti za proslavu praznika rada. Izletište Preslica na Ozrenu ove godine je za nijansu bilo manje posjećeno nego ranijih godina, a onaj mali broj zaposlenih koji se zatekao na Preslici ne govori pohvalno o položaju radnika u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. Položaj radnika u ovoj našoj državi je veoma loš. Zato što je velika nezaposlenost, država ne radi ništa na zapošlje, zaposlavanju. Mladni posao loše je. Evo, nešto smo malo skupli nekih novčića da bi mogli da proslavimo. A dosta naroda ima kojih je ostalo kući koji ne mogu da to o sebi priušte. Na kome je najveća odgovornost što je toliko nezaposlenost? Pa na samoj državi, na vrhu države, gore na vladi, na vladajućim strankama na njima je najveća odgovornost što ne radi ništa po tom je pitanje. Generalno u Bosni i Hercegovini je nikakav položaj radnika, znači nema je nikakav prava, ružno ako pogleda šefa gazdu dobit ću otkaz ili nešto pogrešno kaže. A zato sve je kriva pomeni država, znači postoji inspekcija rada kojim je praznikom zašla kroz bilo koji grad u Bosni i Hercegovini i vidjela ko radi, i to je dovoljno, da se vidi koji, koji objekti sve radi. Pa i za nas koji negdje koji nešto radimo je veoma teška ovaj, budućnost, a pogotovo za one nezaposlene, stvarno ne znam. Na kraju ćemo se svi pokupiti otići odavdje. Deklarativna prava radnika nemaju neku posebnu svrhu, a koristiti ih i pozivati se na njih donekle još mogu oni koji su zaposleni u javnom sektoru, dok ostali uglavnom imaju pravo da ćute i da rade, slažu se radnici.